Kako, Jur? Za vaš grad. Kako je Rasnici? Odvratno. Pa sve žene našli. Kako je u Resavici? Isto vrijeme kao i ovdje. A otkud je u Paraćinu? Dobar dan. Kako je u Resavici? Odlično. Kojim povodom ste došli u Paraćin? Kako je u Resavici? To pitaš ovi mladi. Rudari iz Rembasa došli u Paraći i računamo da su došli da podrže radnike Srpske fabrike stakla, odnosno otpuštene radnike, jer što bi oni dolazili da ruše vlast u Paraćinu ako su iz Rembasa. To bi isto bilo kao kad bi Vodovod ili JKP Paraćina išao da ruši vlast u Ćupriji. Ono je čovjek i političar u Srbiji koji je državu tužio strancima. On će u stvari biti upašćen na liniju. Dobar dan. Dobar dan, odakle? Kojim se povodom ovdje? Zove nas ovdje za ovo da slušam što pričaju i za Vučića. Za ovoga Paunovića sve. Ko vas je zvao? Iz stranke. Iz koje stranke? Ovo ne znam ko je bio. Napredne stranke. A znate o čemu se radi uopšte ovdje? Ne znam, sad će da vidimo. Oni su rekli samo da dođemo, sad će vidimo. Jel imate dnevnicu? Ne. Nisu nam rekli ništa. A gdje radite? Radimo u Mutici. Moja servis. U privatnoj firmi, jel? Da, da. Znači radnici privatne firme isto imaju obavezu da dođu na skup? Pa isto kao, pa ko, kako hoće ga. Nije baš morali nego već. Niste oduševljeni što ste ovdje? Pa isto ide radno vreme, nama se isto to računa sad u radno vreme, tako nam rekli, sad će da vidimo kad odemo u firmu. Znači upisali ste kao radni dan, da, tako? Da. Hvala. Lopovi! Jeste tako, para baš i to i željeno.